Privrednici iz Turskog udruženja Rumelis Jad posetili su četvrti put opštinu Prijepolje sa ciljem upoznavanja i povezivanja privrednika iz Turske i Prijepolja. U delegaciji koju je predvodio ugledni privrednik Zarif Alp, poreklom od Kajevića iz Velike Župe, bilo je 22 privrednika koji zapošljavaju 4000 radnika u Turskoj, ali i širom Evrope. 8 sene içinde bugün ciddi bir adım. Naše prijateljstvo je počelo 2015. godine i za ovih 8 godina ostvarili smo velike rezultate, za što je najviše zaslužan Esad Hodžić. Naše udruženje i opština Prijepolje imaju veoma dobru saradnju i nadam se da će tako biti i u buduće. Za to je neophodno da obe strane daju svoj doprinos i da postoji želja za radom. Turizam se nametnuo kao ključna oblast u kojoj bi trebalo razvijati saradnju. Kod prijepoljskih privrednika sam primetio veliku zainteresovanost i ozbiljnost u radu, ali ukoliko se ništa od onoga o čemu smo danas pričali ne obistini, onda sastanak nema nikakav značaj. Ja verujem da mi možemo da napravimo velike korake za opštinu Prijepolje. Prijepoljski privrednici predstavili su svoje firme, poslovanje i poslovne interese, kao i potencijale u oblasti privrede i turizma. Gostima je iznet podatak da u opštini Prijepolje trenutno posluju 392 privredna društva, dok je 1535 aktivnih preduzetnika. Gosti iz Turske su posebno apostrofirali i dali akcenat na mogućnost saradnje u oblasti turizma. Ja sam izneo neke podatke koje ću sada reći da od 2007. godine koliko je bila poseta od 12.500 turista na godišnjem nivou iz Turske, porasla 10 puta više, 125.000 smo imali u 2022. godini turista koji su posetili Beograd, posetili Srbiju, nažalost, većina, 52% je posetilo Beograd. Naš interes je da te turiste privučemo i u naš kraj. Kako ne bi sve ostalo na nivou priče bez konkretnih rezultata, izabrane su osobe sa obe strane koje će koordinirati dalje aktivnosti i sublimirati interese privrednika iz obe zemlje. Predsjednik opštine Prijepolje delegirao je tu obavezu svojoj zamjenici Samiri Ćosović. Nadamo se da ćemo sa sastanka imati dobre, da kažem, konekcije i da ćemo povezati naše privrednike sa privrednicima iz Turske i da će napraviti saradnja na obostrano zadovoljstvo. Udruženje Rumelis Jad ima 350 članova, privrednika koji žive u Turskoj i koji zapošljavaju 60.000 radnika, a vode poreklo sa Balkana zbog čega su otvoreni za saradnju i ulaganja u region. Ovaj sastanak bio je prilika da se gostima zahvali na svim dosadašnjim donacijama i ulaganjima u opštinu Prijepolje, dok su oni poručili da nisu došli da pričaju šta je urađeno do sada, već da zajedno dogovore šta može još da se uradi.